Lijep pozdrav, poštovani prijatelji. Početak je decembra, dan je vrlo tmuran, hladno je, tek je plus 3 stepena Celzijusa i ovo je mjesec u kojem uglavnom sve vrste povrća i voća se nalaze u stanju mirovanja. Evo, na ovom sibirskom limunu još je poneki plod, luk je ponikao i ovo je jako dobra visina stabljika. One su tek izašle iznad zemlje, što znači da one vrlo uspješno mogu prezimiti. U porodičnom plasteniku slika je ipak drugačija. Ovo je plastenik bez grijanja i ja noću povrće prekrivam agril platnom. Preko dana, ukoliko ima sunca, agril platno treba skinuti. Ja sam malo prije otvorio plastenik jer on se svaki dan mora otvoriti bar na sat vremena da se prozrači, jer na krovu plastenika skuplja se kondens. Temperatura u plasteniku je uvijek 10 stepeni viša od vanjske i zato dolazi do stvaranja kondenza. Ukoliko ga ne bi provjetravali, taj kondens bi postajao sve veći, kapljice bi padale i one mogu napraviti veliku štetu, pogotovo na zelenoj salati, jer je ona osjetljiva na preveliku vlagu. Ukoliko dođe do prevelikog kondenza i njegovog padanja, evo, to je ovdje primjer. Kada kapljice padnu na nježne listove zelene salate, dolazi do pojave truleži. Ukoliko je zemljište previše vlažno, isto tako trulež se javlja na donjim listovima. Te pojave kod mene za sad nema, jer ja sam praktično još u novembru obustavio bilo kakvo zalivanje i samo se vlaga održava, nema prevelikog isparavanja i zemlja je blago vlažna konstantno, što znači da svo povrće ima dovoljno vlage, jer na niskim temperaturama povrće veoma slabo raste. Ukoliko temperatura padne ispod nule, rast potpuno staje. Isto tako i spanać koji traži jako puno vode dok je u fazi rasta, sada ne treba pretjerano zalivati, jer i on ima smanjen rast i dovoljno je da zemlja samo bude ovlaš vlažna. Važi i za blitvu, jer njen rast sada je veoma usporen i ona će krenuti sa rastom kada temperature malo porastu. To se zadnjih godina obično desi u januaru ili februaru, kada imamo period dosta visokih temperatura i obilje sunca. Šun zasijan u jesen jako lijepo napreduje. On polako raste, razvija ove svoje listove, a intenzivan rast će krenuti sa toplim vremenom. Ovdje je nešto rasada zelene salate. Naravno, riječ je o sortama koje uspješno prezimljavaju i ja praktikujem da povremeno, kada se salata isiječe za korištenje, ponovo rasadim zelenu salatu. Sada ju ne rasađujem, pošto su temperature dosta niske. Ovaj rasad praktično sada stoji, a čim malo otopli, on će krenuti sa rastom i on je spreman za rasađivanje u januaru. Bilo da je riječ o sadnji u plasteniku ili u bašti na otvorenom, sve to zavisi od vremenskih prilika. Da bi i u decembru bar malo podstakao rast povrća za eventualno toplijih dana, ja sam jesenas pripremio ovdje rastvor od koprive i sada ću sipati 1 litru ovog
procijeđenog tečnog đubriva od koprive u kofu sa 10 litara kišnice. Znači, ja sam ovu kišnicu obogatio sa azotom, kalijumom, fosforom i željezom, a dodat ću i oko 100 grama kamenog brašna, odnosno kalcijuma u prahu, jer kalcijum je taj koji odrađuje transport hranjivih materija iz zemljišta u stabljiku i listove povrća. Ovaj rastvor treba promiješati i ostaviti da stoji 10-15 minuta. Sa ovim rastvorom jednom mjesečno trebamo blago prihraniti zelenu salatu i ostalo povrće u plasteniku, vodeći računa da pritom ne dođe do kvašenja listova kod zelene salate, jer je ona izuzetno osjetljiva i u tom slučaju moglo bi doći do pojave truleži. Luk nije na to osjetljiv, prema tome on se može prihraniti lakše. Ne moramo paziti da nećemo pokvasiti listove. Isto treba izbjeći i kvašenje listova špinata, bez obzira što su njegovi listovi sa prevlakom i ovaj rastvor će jednostavno sletiti preko listova, ali je bolje ne kvasiti. Koliko imamo zelenu salatu u bašti, nju zajedno sa lukom možemo i posipati oko zelene salate i oko luka kameno brašno, odnosno kalcijum u prahu. Nije, odnosno nema efekta posipanje samljevenim ljuskama od jaja. Ljuske od jaja mogu se koristiti samo za prihranu ukoliko se napravi takozvani čaj od ljuskih jaja. Znači u tečnom obliku to će imati nekog efekta. Međutim, za razlaganje ljuski od jaja potreban je vrlo dug period, prema tome posipanjem oko povrća praktično nećemo postići ništa, a nama je potrebno da trenutno kalcijum odradi transport hranjivih materija kako bi se biljke podstakle na rast. Znači, ovu prihranu dovoljno je odraditi samo jednom u toku decembra, a u zavisnosti kakav januar ćemo imati. Ukoliko imamo visok snijeg i temperature koje su konstantno ispod nule, nema potrebe za prihranom, jer ipak mi sa ovom prihranom povećavamo vlažnost. Inače i u decembru možemo rasađivati mladu salatu, možemo sijati rukolu, grašak, špinat i blitvu. Naravno, ovo je izvodivo u plasteniku bez grijanja, a na otvorenom ukoliko imamo period sunčanih dana, kako bi sjeme koje zasijamo moglo proklijati. U principu rukola se može sijati i na niskim temperaturama, jer ona klija bez obzira na vanjsku temperaturu.